Jedno istraživanje koje je rađeno prošle godine na Američkom univerzitetu MIT pokazalo je da se na Twitteru lažne vijesti šire 6 puta brže u odnosu na one koje su tačne I da imaju 70% veću vjerovatnoću da će biti retvitovane. Kako vi komentarišete ove podatke I u kojoj mjeri u stvari koristite društvene mreže? Lažne vijesti smišljeno imaju tu konotaciju. Skandalozno, spektakularno. Nećete vjerovati šta ćete pročitati. Proizvođači tih vijesti računaju na ljudsku površnost, na ljudsku nezainteresovanost, na neznanje. Ponekad čak ja mislim kad je Twitter zajednica u pitanju I na nadmenost, jer se I to može desiti. Da neko podijeli neku informaciju na Twitteru samo da bi se posprdao sa tom lažnom viješću. Ali on je tak šerovao. I postoji vjerovatnoća da će taj neko sa kim je podijelio podijeliti u nekom potpuno drugom maniru. Jer je možda lakovjerniji od ovoga inicijalnog izbora.